Čudesna desetogodišnja Nina Grujić, članica taekwondo kluba Imperium iz Nove Pazove, proteklog vikenda ostvarila je blistav rezultat, osvojivši zlato na prvenstvu Balkana u taekwondu. Turnir je održan u Draču u Albaniji, a ova devojčica koja taekwondo trenira samo 2 godine, do prvog najsjajnijeg odličja na ovako velikom takmičenju, došla je ubedljivim pobedama nad 2 protivnice. Meni je tamo bilo super, ja sam se borila protiv 2 protivnice, jedna je bila iz Grčke, a jedna je bila iz Crne Gore i meni je u borbi bilo jako zanimljivo, nije bilo puno teško. Ja sam jako sretna što sam osvojila zlatnu medalju na Balkanskom prvenstvu i ja sam jako ponosna na mog trenera što me je naučio da se ovako borim. Na ovom prestižnom takmičenju ispred taekwondo kluba Imperium učestvovale su i 11-godišnja Jana Stojanović kao i 13-godišnja Anđela Vujn, koje su nakon nekoliko pobjeda u izuzetno zahtevnim borbama izgubile u meču za zlato te se tako okitile srebrnim medaljama. Jako sam srećna što sam sad dobila ovu medalju i ponosna sam. Najveći uspjesi su mi bili sad ova medalja, 2. mjesto na Balkanskom prvenstvu i 3. mjesto na Evropskom prvenstvu. Nas 3 smo zajedno otišli u Albaniju i to je bilo jedno od većih takmičenja za nas sve 3 i baš smo onako sve ponosne što smo mogli da Srbiji obezbedimo 3 finala na tako važnom takmičenju. Ja sam imala 4 borbe. Prvu sam radila protiv predsjednice Bosne, nju sam dobila. Drugu sam radila opet protiv predsjednice Bosne, 3. sam radila protiv predstavnice Rumunije i u finalu sam izgubila od Bosne. Trener novopazovačkog taekwondo kluba Danilo Vukilić izrazio je veliko zadovoljstvo na postignutom uspehu u nadi da će takmičari i u budućnosti postizati zavidne rezultate. Prošlog vikenda smo također imali i prvenstvo ovdje u Srbiji, XU prvenstvo. Tu smo bili najuspješniji klub za uzrast pionira od 8-9 godina i tu su se devojke vratile sa 4 medalje. Imali smo sa 5 medalja, 4 takmičara, sa 5 medalja smo se vratili. I završili smo ovu sezonu kao jedan od najboljih klubova što se tiče pionira u Srbiji. Ovo je još jedan u nizu uspeha novopazovačkih predstavnica u taekwondo sportu. Pomenute sportiskinje su po običaju dale svoj maksimum u veoma jakoj i kvalitetnoj konkurenciji i time uspjele da donesu 3 veoma važne medalje za Novu Pazovu, čitavu opštinu, ali i državu Srbiju.